Rezultati nam govore da je siva ekonomija u 2022. godini iznosila 11,7% registrovanog bruto domaćeg proizvoda. Vidimo da je u ovom petogodišnjem periodu došlo do značajnog smanjenja sive ekonomije za neka 3% poena. U 2017. godini siva ekonomija iznosila približno 15% bruto domaćeg proizvoda. Ono što je prednost ovog metoda, što pored makroprocene možemo da analiziramo i strukturu sive ekonomije, kao i distribuciju sive ekonomije, na primjer po delatnostima ili po nekim drugim karakteristikama privrednih subjekata. Ovde su prikazane te dve osnovne komponente koje smo procenjivali, neprijavljeni profit preduzeća i neprijavljene zarade zaposlenih. Vidimo da dve trećine sive ekonomije čine neprijavljene zarade, znači veći deo čine neprijavljene zarade u odnosu na neprijavljeni profit preduzeća. Naime, od 100 dinara sive ekonomije, približno 64 dinara čine neprijavljene zarade zaposlenih, a 36 dinara neprijavljeni profit. Ova struktura je približno ostala nepromenjena u odnosu na prethodno istraživanje 2017. godine. Ovde imamo sada prikazanu sivu ekonomiju po delatnostima u procentu od bruto domaćeg proizvoda. To su delatnosti koje su bile definisane samim uzoračkim okvirom. Vidimo da je najviše siva ekonomija bila rasprostranjena u poljoprivredi, građevinarstvu, približno oko 19%, nešto manje u proizvodnji i trgovini, a najmanje u saobraćaju, ugostiteljstvu i ostalim uslugama. Ono što je ovde upečatljivo, to je veliki rast sive ekonomije u poljoprivredi i građevinarstvu, znatno manji u proizvodnji, u ostalim delatnostima imamo značajan pad. Međutim, ove rezultate ipak treba razmatrati sa dozom opreza, budući da su ankete 2017. i 2022. godine sprovedene u različitim periodima. Ova anketa 2017. je sprovedena u periodu septembar-oktobar, a ova 2022. u periodu od aprila do juna, tako da je svakako uticaj sezone imao doprineo značajno ovakvim rezultatima, posebno kada je u pitanju poljoprivrede i građevinarstvo, gde imamo značajan uticaj sezone.